Poštovani gledalci, ovo su vesti radio televizije Trstenik. Ja sam Ivana Ilić. Novi zakon o zadrugama podstaći će otvaranje novih, ali razvoj starih zadruga sa društvenom imovinom. U našoj zemlji trenutno je registrovano oko 4107 zadruga, ali od ovog broja aktivno svega njih 2236. Prema rečima Nikole Mihajlovića, predsjednika Zadružnog saveza Srbije, novi zakon o zadrugama pojednostavit će osnivanje i upravljanje zadrugama. Novi zakon o zadrugama, koji je krajem prošle godine stupio na snagu, pojednostavit će osnivanje i upravljanje zadrugama. Broj zadrugara potrebnih za osnivanje zadruga bit će manji, a zadruge sa malim brojem zadrugara neće morati da imaju upravni i nadzorni odbor, već samo skupštinu. Također, on će rešiti pitanje društvene svojine u starim zadrugama. Novi zakon treba da stvori da donese jednu dobru političku volju ili pozitivnu klimu ka razvoju zadrugarstva. Smo mnogo toga eksperimentisali, a nećemo da se vratimo ono što je nama ukorenjeno, što svi ljudi znaju, gdje smo delili dobro i zlo. Obično ljudi kažu zadruga, zemljoradnička zadruga, druga kuća. I treba samo da shvatimo da zadruga, često to zadrugari kažu, kad neko kaže reč zadruga, svi misle kao šta tu ima da se dobije. Hajmo svi prvo malo da uložimo, da zajednički krenemo. Ovdje smo prepoznali značaj zadrugarstva i poljoprivrede, imamo jako dobru saradnju sa lokalnom samoupravom. To ističem iz razloga zato što je to jedna dobitna kombinacija, to smo uočili na celom terenu. Znači, lokalna samouprava zna prednosti i mane i ljudi i terena gdje se nalazi, imaju određena budžetska sredstva. Čuli smo ovdje na sajmu od predsjednika da će ona biti uvećena i da će biti pristojna u ovoj godini i da će se naravno ulagati u poljoprivredu. Znači, oni znaju koje su njihove prednosti i mane. Mi smo tu da pomognemo da oko te zadružne ideje, da ljudi shvate da nije to ni podmoranje, da nije to neki ostaci prošlog sistema, da je to jedna moderna tvorevina svi smo mi mali usitnjeni, znači jedino možemo zajednički da nešto uradimo. Još ako dobijemo i značaj, prepozna se i država koja je u samom zakonu u članu 12 predvijela specifične mere gdje će posticati razvoj zadrugarstva, ja mislim da možemo naša zemlja jedino tako, to jest sela koja nažalost pogotovo pogranično ostaju prazna, nema jedino spasonosno rješenje zadruga, a to je taj privredni subjekt koji mora da bude pripomognut od strane države, da li to kroz lokalnu samoupravu ili što kaže od same vlade i samog vrha države. Znači i Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo ekonomije putem i agrarnih specifičnih mera i ekonomskih mera, jer često pitaju šta to znači. Pa ajde da kažemo beskamatne kredite kao zadrugu, zadružne kreditne linije. Ne tražimo ni donacije ni milostinju, znači kredit ako je uzmemo 100 dinara, uradi investiciju, vrati tih 100 dinara i naravno sljedeći put može da uzme neko novi ili ponovo ta zadruga. Onda fiskalne olakšice da kad se zadruga osnuje ne treba odmah zaskočiti sa raznim dažbinama. Čekaj da se, ljudi su se tek udružili, počeli da razvijaju posao, da krenu neki period, treba ih osloboditi godinu dana, možda čak i više, neki predlažu više i dve godine poreskih olakšica dok ne krene posao. Naravno sve je to vidljivo preko, čak i ne mora da se dolazi na teren, vidi se preko kompjutera. Kad zadruga ostvari prihod, onda treba i naplaćivati i sve ostale dažbine. Novi zakon će prema rečima Nikole Mihajlovića predstavljati samo prvi korak u razvoju zadrugarstva u Srbiji, pošto će biti potrebno da se uklone sve prepreke koje postoje u poslovanju zadrugara sa zadrugom, bilo da se odnose na poreski tretman ili na druge procedure. Razvoj zadrugarstva omogućit će razvijanje sistema prerade, čime će se uticati na poboljšanje izvozne strukture u kojoj sada dominiraju neprerađeni poljoprivredni proizvodi. Građani koji još nisu platili prvu akontacionu ratu poreza na imovinu mogu to da učine do 17. februara, kada ističe rok i počinje obračunavanje zatezne kamate na kašnjenje. Prva rata poreza na imovinu obračunava se akontaciono na osnovu prošlogodišnjih rješenja, dok će rješenje sa iznosom za 2016. godinu stići pred plaćanje druge rate, koje rok ističe 15. maja. Porez na imovinu plaća se u četiri rate koje dospevaju 15. u mesecu, februaru, maju, avgustu i novembru, a u nadležnosti je lokalnih samouprava. Međutim, ove godine je rok za prvu ratu pomeren dva dana zbog Dana državnosti i ističe 17. februara. Na uplatnici treba da stoji iznos jednak posljednjoj uplaćenoj rati. Svake godine poreznici apeluju na građane da na vreme izmire prvu ratu, jer se za svaki dan zakašnjenja plaća zatezna kamata. Kašnjenje u plaćanju poreza na vreme sa sobom je do sada vuklo velike novčane kazne, od čak 50.000 dinara po kvartalu.
Ovaj iznos je usvojenim izmenama Zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji sada značajno manji, tako da uz zateznu kamatu građani koji prekorače rok za plaćanje poreza rizikuju da plate kaznu od 5.000 dinara. Iz policijske uprave u Kruševcu dobili smo saopštenje za javnost u kome se kaže. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova identifikovali su osumnjičene za razbojništvo u okolini Trstenika. VM 1964. godište iz okoline Trstenika tereti se da je sa još jednim osumnjičenim maskiran fantomkom oduzeo novac od oštećenog uz pretnje i primenu fizičke sile. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio ovo krivično delo, on je uhapšen i određeno mu je zadržavanje do 48 sati po odobrenju osnovnog javnog tužilaštva, dok se za drugim osumnjičenim intenzivno traga. Povodom manifestacije Dan vinara i vinogradara Sveti Trifun, turistička organizacija opštine Trstenik poziva sve proizvođače vina da se prijave za takmičenje i donesu uzorke vina u prostoriju turističke organizacije u zgradi opštine Kancelarija broj 19. Prijave se primaju do utorka 9. februara. Uzorke treba doneti u neobojenim staklenim flašama bez obeležja zapremine 1 litar. Ocenjivanje kvaliteta vina vršit će se u tri kategorije – belo, roze i crveno vino, a u izboru najboljih vina odlučivaće stručna komisija. Proglašenje pobednika biće 13. februara u okviru kulturno-umetničkog dela manifestacije u holu Doma kulture u Trsteniku. Dodatne informacije mogu se dobiti na broj telefona 715263. I u februaru u mesecu naši sugrađani uživaće u raznovrsnom programu koji je za njih pripremio Centar za kulturu Narodnog univerziteta Trstenik. Zaposleni u Centru za kulturu Narodnog univerziteta Trstenik trude se da idu u korak sa značajnim i aktualnim događajima iz ove oblasti, bilo da je reč o filmovima, pozorišnim predstavama, izložbama ili pak koncertima. I za mesec februar oni su pripremili raznovrstan sadržaj. Narodni univerzitet Trstenik pruža bogat kulturni program našim sugrađanima, pa možemo da krenemo od filmskog programa. Znači, evo već danas i sutra za naše najmlađe sugrađane na repertoaru je film Vreme je za grudvanje. Potom 22. takođe za najmlađe imamo film Medu sa severa, a za starije sugrađane 50 nijansi sive i Deadpool. U muzeju u sastavu Narodnog univerziteta je izložba Kuvarica, dobrodošli gosti mili. Zatim 13. od manifestacija su Dani vinara i vinogradara. Potom 14. imamo književno veče u organizaciji književnog kluba Moravski tokovi, Vinsko poselo. 13. od 18. časova je koncert folklora kulturno-umetničkog društva Tradicija i za naravno pozorišne sladokusce 18. sa početkom u 20. sati monodrama Beleg 50-27 ili Slovo o Apisu, a 27. obradovat ćemo naše najmlađe sugrađane sa predstavom za decu Štrumfovi. Još mogu da pomenem da u likovnom salonu sledi nam i izložba radova umetničke škole iz Kraljeva koja će biti otvorena 17. februara. Dušan Jović je ovom prilikom najavio za 25. februar tribinu Srpska ćirilica i naše vreme, na kojoj će govoriti protojerej Stavrofor Milosav Egerić. A također, 28. februara u Većnici Narodnog univerziteta biće promovisana monografija Veluće Zavoda za zaštitu spomenika iz Kraljeva. Narodna biblioteka Jefimije utorak 9. februara u 19. časova u likovnom salonu Doma kulture organizuje predstavljanje pesama Dragana Jovanovića Danilova na grani vremena antologija najlepših pesama o Srbiji. Učestvuju Andrijana Videnović, Veroljub Vukašinović, Bratislav Starčević na harmonici i autor. U okviru sportskog centra u Trsteniku nedavno je data na korišćenje teretana na otvorenom prostoru. Da je to bila dobra ideja i opravdana investicija, najbolje potvrđuje veći broj sugrađana koji ovde nalaze najbolje mogućnosti za odmor i rekreaciju.
Otvoreni tereni sportskog centra krajem prošle godine bogati su za još jedan novi objekat, modernu teretanu na otvorenom, koja je na usluzi svim građanima naše opštine, a naročito sportistima. Izgradnjom ovog objekta i Trstenik se pridružio brojnim gradovima iz Srbije koji imaju teretanu na otvorenom prostoru. U pravim prolećnim danima, kada je u toku zimski raspust, veliki broj mališana iz našeg grada posećuje ovaj objekat u želji da se rekreira na opremljenim spravama za vežbanje, koje su lake za korišćenje. Šta ti se ovdje najviše sviđa? Pa, one je tamo vežbe sklekove. Jel si uspe malo u ovom zimskom raspustu da se ovdje lepo provedeš i da se opustiš? Da. S kim dolaziš? Sa babom. Koja ti se sprava najviše dopada ovdje? Pa najviše mi se dopada ovo kao pomeranje nogu i to. Zbog čega? Valim, kao trčanje je i tako. A dolaziš često ovdje? Pa ovo mi je već drugi put od kada je otvorilo. Jel ti se sviđa ovdje? Da. Koja sprava ti se najviše dopada? Pa pomeranje nogu i biciklo da se vozi u mesto. Jel često dolaziš ovdje? Pa danas mi je bilo prvi put, ali počet ću od danas. Da li ćeš isprobati sve ove sprave koje ovdje imaju? Pa već sam ih sve isprobala i jako su lepe. Kako ti se dopadaju ove sprave ovdje? Pa lepo. Koja je sprava najlepša? Bicikla. Zbog čega? Pa volim da motam pedale. Za ovaj projekat opština Trstenik je izdvojila 380.000 dinara, a samom izgradnjom ovog objekta za sport i rekreaciju lokalna samouprava pokazuje brigu za potrebe mladih, ali i za stvaranje uslova da se i ostali građani bilo kog uzrasnog doba bave zdravim navikama, sportom i rekreacijom. Na prestižnom Funakoshi kupu koji je proteklog vikenda održan u Ćićevcu, karatisti prve petoletke osvojili su čak 55 medalja u svim kategorijama, od kojih 15 zlatnih, 25 srebrnih i 15 bronzanih. A kuglaši Trstenika su u 12. kolu Prve lige Srbije Centar savladali na gostovanju u Čačku favorizovanu ekipu lidera rezultatom 5:3, odnosno 3237 prema 3169 oborenih Čunjeva. U redovima Trsteničana ekipne poene osvojili su Aleksandar Petković, Lazar Đorđević, Ljubisav Perišić i Stefan Udovičić. Nakon ovog kola Trsteničani zauzimaju odlično treće mesto, a narednog vikenda u 13. kolu gostuju Boru kod ekipe Bakra. A kakve vremenske prilike možemo da očekujemo, čućemo u prilogu koji sledi. Utorak u Srbiji pretežno sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Krem dana i tokom noći povećanje oblačnosti. Duvaće umeren do jak južni i jugozapadni veter, dok će u Košavskom području jugoistočni veter imati olujne udare do 80 km na sat. Minimalna temperatura od 3 do 9 stepeni, maksimalna dnevna od 12 do 20 stepeni. Specijalna bolnica za rehabilitaciju Banjica u Soko Banji uputila je opštinskom odboru Saveza boraca u Trsteniku ponudu za odmor i oporavak učesnika ratova i porodica poginulih. Cene odmora i oporavka su pristupačne i povoljne za vansezonsku i sezonsku ponudu. Za sve zainteresovane informacije se mogu dobiti u kancelariji opštinskog odbora Saveza boraca u Trsteniku, Kneginje Milice broj 9 ili na telefon 712112. Iz javnog komunalnog stambenog preduzeća Komstan obaveštavaju svoje korisnike da je u toku podela računa za pružene komunalno stambene usluge za fizička i pravna lica. Mole se korisnici da izmire svoje obaveze i izbjegnu utuženje i nepotrebne sudske troškove. Korisnici mogu izmiriti svoje dugovanje u ratama po osnovu sporazuma koji mogu zaključiti u ovom preduzeću. Poštovani gledaoci, bila je ovo posljednja informacija za današnje izdanje emisije Vesti. Hvala vam na ukazanom poverenju.